U 15. kolu Super lige Srbije za odbojkaše, Vojvodina će u subotu dočekati mladi radnik iz Požarevca. Meč će se odigrati u maloj sali sportskog i poslovnog centra Vojvodina od 17 sati i 30 minuta. Novosađenima je pobeda preko potrebna, jer 4 kola pre početka play-offa žele da stignu Crvenu zvezdu koja je trenutno prva na tabeli Super lige. Svi negde i željno iščekujemo ovu utakmicu protiv mladog radnika i konačno mogu da kažem da je dočekujemo i u punom sastavu. Svi smo se negde i sakupili, povratili i od korone i od povreda. Tako da to će nam biti sjajna uvertira za utakmicu koja nam predstoji u sredu protiv Berlina u Ligi šampiona. Nakon subotnjeg meča protiv mladog radnika koji će prenositi radio televizija Vojvodine, odbojkaši Vojvodine će već naredne sedmice nastaviti i takmičenje u Ligi šampiona, gde će u sredu u Novom Sadu dočekati ekipu Berlina u petom kolu elitnog evropskog takmičenja. Ukoliko tada ostvari pobedu, srpski šampion će imati izgledne šanse za plasman u četvrtfinale Lige šampiona.